Pa jeste, evo, konačno posle evropskog prvenstva da se okupimo. Ova korona je napravila u ogromnu pauzu od 7-8 mjeseci u kojoj smo propuštili ovaj baraž za svjetsko prvenstvo. Imali smo velike šanse da se plasiramo. Međutim, eto, to je poremetilo cijeli svijet i nas. Sad u nove pobjede, ove kvalifikacije počinju da krenu. Vidite, odlažu se neki mečevi. Nadam se to da ćemo uspjeti da odigramo makar utakmicu sa Kosovom. Pa s Rumunijom da vidimo šta će biti. Pa dobro, vidjeli smo, igrali smo mi ovako nekom izmijenjenom sastavu protiv Bosne u Tiftu, sjećate se možda, kontrolnu utakmicu, to izgledalo jako dobro. To su mladi momci koji su željni dokazivanja. Ja sam siguran da će oni dati svoj maksimum i da će to izaći na dobro sve. Pa jeste, to je naš neki mentalitet kad uđemo sa glavom da smo već dobili utakmicu prije odigrane utakmice, ostvari se rezultat kao što je bio protiv Farskih ostrva, ali međutim mislim da nam je to bila lekcija i da ćemo ovaj put pružiti svoj maksimum i dokazati da je ono bila jedna velika greška protiv Farskih ostrva. Sa Rumuni su ozbiljne ekipe, evo, već 4 godine imam iskustvo igranja u Rumuniji, tako da mogu da kažem da su jedna ozbiljna ekipa koji lažu u rukomet i bit će jako teško u ovom izmijenjenom sastavu protiv njih, ali da ćemo svoj maksimum da ostvarimo što bolji rezultat.